Nakon hladne zime i varljivog marta, konačno sunce. Međutim, da li ste znali da svakoga dana na Zemlju kao planetu stigne više sunčeve energije nego što svi mi koji na njoj živimo potrošimo za godinu dana? Osim što dobro greje i što nam omogućava leti da pocrnimo, energija sunca je čista, obnovljiva, ali nažalost nedovoljno iskorišćena. Upravo zbog toga na početku današnjeg izdanja TV žurnala Energija na pametan način isplati se, govorimo o tome koliki su stvarni potencijali solarne energije. Dobrodošli! Jedan mali deo prispele sunčeve energije, ali nama i više nego dovoljan, možemo da iskoristimo za većinu naših energetskih potreba. Konverzija sunčevog zračenja u toplotu je najjednostavniji način primjene energije sunca, recimo za zagrevanje sanitarne vode u kućama, hotelima, školama i, na primjer, preduzećima. Ono što je najvažnije jeste da se tačno proceni kolika je potrošnja tople vode jednog domaćinstva u toku godine i da se na osnovu toga izabere solarni sistem. U suprotnom, može da se desi da ulaganja budu daleko veća od potrebnih. Najbolji finansijski efekti se postižu ako je potrošnja, to je porodica koja je takva da ima 5, 6, 7 članova i da ima veću potrošnju vode, tako da što je potrošnja vode veća, to je cena za njeno grejanje manja. U Srbiji svaka porodica po članu domaćinstva potroši u proseku oko 30 litara vode dnevno. A nekoliko solarnih kolektora u kombinaciji sa centralnim bojlerom kapaciteta od 120 do 300 litara omogućava besplatnu toplu vodu u periodu od 8 meseci godišnje. Stoga, u jednoj prosječnoj porodičnoj kući zagrevanjem sanitarne vode pomoću solarnih kolektora ostvaruje se ušteda od oko 70% za godinu dana. Jedan sistem za jednu četvoročlanu porodicu sa bojlerom od 200 litara i dva kolektora i nešto cevi, nešto malo elektrike. Ovo je košta najde od 2000 do 3000 evra i to je sasvim zadovoljavajuće da može da se ta investicija otplati u periodu od 5 godina. Danas na tržištu postoje dva modela kolektora, ravni i vakumski. Osim u ceni, razlika se ogleda i u efikasnosti. Ravni mogu da zadovolje oko 50 do 60% godišnjih potreba, a vakumski 20% više. Vakumski kolektori zadovoljavaju i 70% godišnjih potreba i oni mogu da rade i zimi, znači na njih ne utiče spoljašnja temperatura, samo je potrebno da bude sunčan dan i svaki put kad je sunčan dan ili nekoliko sati koji su sunčani u toku ranog proleća ili kasne jeseni u toku zime, možete u bojleru da imate 50 do 60 stepeni tople vode. Koliki je zapravo značaj korišćenja solarnih kolektora samo za zagrevanje sanitarne vode, nije teško izračunati. Naime, u Srbiji postoji oko 3,5 miliona stambenih jedinica i kada bismo u svakoj kući uštedili bar 5 do 10% u korišćenju električne energije, mogli bismo godišnje da uštedimo između 100 i 150 miliona evra. Jedan blok u termoelektrani od 450 megavata radi samo za zagrevanje vode, a ne računajući još da se u Srbiju svake godine uveze negde oko 26.000 grejalica električnih. Tako da ekološki i finansijski gledano, takva upotreba struje za grejanje i vode i za grejanje prostora je ekološki gledano nepodnošljiva. Deo sunčevog zračenja koji u toku jedne godine dospeva na Zemlju daleko je veći od svih potreba celokupnog čovečanstva. Zato ne postoji ni jedan razlog zašto ne bismo taj višak energije iskoristili na pametan način, doprinijeli očuvanju životne sredine i postali energetski nezavisniji. Kao i većina zemalja u Evropi, i Srbija je pred sebe postavila veoma ambiciozan zadatak kada je reč o korišćenju obnovljivih izvora energije. Naime, cilj je da se do 2020. godine ukupni udeo obnovljivih izvora energije u potrošnji popne na čak 27%. Da bi se taj cilj i dostigao, neophodno je izgraditi još 1100 megavata novih kapaciteta za proizvodnju struje od obnovljivih izvora energije, što je zapravo jedan đerdap. Ministarstvo energetike, razvoja i zaštite životne sredine donelo je paket podzakonskih akata koji imaju za cilj afirmaciju korišćenja obnovljivih izvora energije. Najpopularniji među njima svakako jesu sticanje statusa povlašćenog proizvođača električne energije i uredba o podsticajnim merama, poznatija i kao feed-in tarife.
Uredbom o merama podsticaja za proizvođača u oblasti obnovljivih izvora energije definisane su finansijske i nefinansijske mere podsticaja. Finansijske mere su te popularne feed-in tarife koje su za Srbiju određene vrlo detaljno uzimajući u obzir različite faktore. Radio je veliki tim ljudi, međuresorska saradnja više ministarstava i više institucija Republike Srbije uz pomoć Svetske banke i uz konsultaciju i sa investitorima. Sa stanovišta investitora i stručnih lica smatramo da su mere vrlo podsticajne i smatramo da ćemo ovim postići taj imperativ da ostvarimo 27%. Tanja Stojanović dodaje i to da su sve ove mere izazvale veliko interesovanje potencijalnih investitora, što govori činjenica da je na javni poziv za izgradnju 317 mini hidroelektrana stiglo čak 1380 prijava. U Srbiji je potencijal obnovljivih izvora energije daleko veći od postojećih kapaciteta, a Aleksandar Vlajčić iz Elektroprivrede Srbije smatra da je razlog za to disparitet cena energenata. Ne govori se o visokoj ili niskoj ceni, o visokoj ili niskoj ceni, nego se govori o disparitetu. Ako se on ne dovede u red i ako se ti tržišni mehanizmi ne naprave, onda sve te direktive i uredbe koje se donesu ostaće jedno mrtvo slovo na papiru, znači neće doći do praktične realizacije. A šteta je jer potencijali postoje. Mnoge zemlje bivše Jugoslavije daleko su odmakle kad je korišćenje obnovljivih izvora energije u pitanju. Naprimjer, u Sloveniji je podignuto 3000 solarnih elektrana, ukupne snage 250 MW. Iako u Srbiji imamo mnogo više sunčanih dana, ovaj vid energije još uvijek nije razvijen u dovoljnoj meri. Nove zakonske mere jesu magnet za potencijalne investitore, međutim, svi oni žale se na isti problem. Te birokratske prepreke, papirologija, znači kako doći do svih tih potvrda i dozvola i onda realizirati te potpore koje država za to nudi, to je neki labirint kroz koji se jako teško probiti. Međutim, prema rečima Damira Vragovića iz Hrvatske, mnoge zemlje, pa i sama Hrvatska, prošle su kroz sličan problem. Situacija je bila takva da smo mi, recimo, na početku trebali i po 6 mjeseci do godinu dana da bi ishodili jednu dozvolu za fotonaponsku centralu i trebali smo otprilike 60-ak dozvola iz različitih institucija, čak 5 institucija je trebalo objediniti u tom jednom projektu. Sada smo uspjeli skratiti to vrijeme već na 2 mjeseca i čak je postojao jedan pilot projekat gdje se dozvola dobila u roku 4 tjedna. I potrebno je nekakvih 20-ak dozvola. Potencijala ima jako puno i Srbija ima u neku ruku veliku prednost što relativno kasno ulazi u tu igru. Zašto je to prednost? Zato što možete učiti na iskustvima drugih. Znači ono što su i prekopira dobre prakse iz inostranstva, ono što su drugi već prošli, možda negde pogrešiti pa vi ne trebate iste greške da pravite. Iskustva zemalja iz okruženja pokazuju da ulaganja u obnovljive izvore energije mogu doprineti domaćoj ekonomiji, povećanju zaposlenosti i naravno boljoj ekološkoj situaciji u Srbiji. Za sada građani Srbije na računu za struju od ove godine prvi put imaju obavezu da plate naknadu za električnu energiju dobijenu iz obnovljivih izvora. Naknada iznosi 0,044 dinara po kilovat času, a taj novac je namijenjen investitorima koji ulažu u alternativne izvore energije u Srbiji. Na svakom hektaru oranica danas se u Srbiji može dobiti 3 tone slame. Ukoliko se zna da je samo 2,5 kg ove slame dovoljno da se uštedi ili zameni čak litar ulja za loženje, skoro 10 kW struje i oko 2 kg uglja, postaje više nego jasno zbog čega biomasa iz godine u godinu postaje sve značajniji izvor energije. Važno mjesto u svemu tome, sasvim razumljivo, pripada i tečnom stanjaku u kome nas priča vodi na jug Srbije, tačnije u Blatu. Farma krava mlekare Lazar iz mesta Blace ima 800 grla, od kojih je 400 na muži. Svaka u prosjeku godišnje da oko 7300 litara mlijeka, ali svakodnevno proizvede i veliku količinu stajnjaka. Vodeći ljudi sa ove farme su upravo u tom otpadu vidjeli šansu za prosperitet. Naime, kombinacijom američkog sistema za proizvodnju biogasa i evropskog za dobijanje električne energije iz biogasa, ova farma je tako reći zaokružila sistem proizvodnje i prerade mlijeka, a u velikoj meri je doprinela i očuvanju životne sredine. Ne postoje, znači, veliki digestori sa onim kupolama koje obično viđemo svuda po Europi, već je ovo jedan tank ili bazen koji je izgrađen, hermetički je zatvoren i u njemu se radi sva fermentacija i dobijanje biogasa. Tehnologija je jednostavna,
a drastično jeftinija nego sve evropske tehnologije koje se nude ovdje na ovom području. To znači da je umjesto 6 miliona ovaj projekat koštao 2,2 miliona evra i da umjesto 7 godina period otplate investicije iznosi 3 godine. Međutim, ni to nisu sve prednosti. Kod američkog sistema proizvodnje struje svih 100 kW ide direktno u mrežu, a kod evropskog ide 400 do 500, a preostali deo energije on troši za svoje potrebe, tačnije da bi napravio struju. A kakav je recept potreban za proizvodnju električne energije iz biogasa? Kod američkog sistema proizvodnje struje svih 1000 kW ide direktno u mrežu, a kod evropskog sistema ide nekih 400 ili 500, dok preostali deo energije on troši za svoje potrebe, da bi ponovo napravio struju. Naš digestor radi na principu biomase, kravlje balege i surutke. Znači ide 60% kravlje balege, 30% biomase i 10% surutke. Također, dobro sam da kažem da on oslobađa 1300 kW toplotne energije. Po zakonu o energetici, mi svu proizvedenu električnu energiju predamo Elektroprivredi Srbije. Elektroprivreda Srbije plaća nama subvencionisanu cenu električne energije i tu električnu energiju ona plasira. Mislim da u ovom periodu se ta zelena energija je uglavnom izvozni proizvod. Na ovoj farmi ništa se ne baca. Suvinus, proizvod koji se dobija separacijom biomase, se ponovo vraća u štalu i koristi se kao prostirka. Bakteriološki je potpuno čista, a tečni deo stajnjaka koristi se za đubrenje njiva. Postavljanje toplotne izolacije, energetski efikasnih prozora, kao što je ovaj, prva su dva koraka koje bi trebalo svako od nas da učini ukoliko želi da toplotni komfor u svom stanu ili kući poboljša, ali i da mjesečne račune smanji za nekoliko hiljada dinara. Prilog koji slijedi govori upravo o tome. Dobra izolacija kuće održava temperaturu uvek na željenom nivou. U zimskom periodu sprečava gubitak toplote, a tokom leta se troši manje struje za hlađenje kuće. To je efekat koji je u svom kućnom budžetu osjetila i porodica Gligorijević iz Niša, koji su prošle godine postavili izolaciju na svim spoljnim zidovima svog doma i stare prozore zamenili novom PVC stolarijom. Ujutru kad se probudimo temperatura je optimalnija i možemo da funkcionišemo, nemamo nikakvog razloga za dogrevanjem preko termoakumulacionih peći zato što se energija akumulirala u zidovima koji su na ovaj način izolovani i temperatura je već iznad nekih 18 stepeni koliko je optimalno da se u prostoriji boravi. Lakše možemo da funkcionišemo, da se spremamo za posao, odnosno za školu i na taj način odlažemo i vreme dogrevanja, samim tim imamo i manje troškove za struju. Podršku u realizaciji ove investicije porodica Filipović je pronašla u ProCredit banci, u kojoj su podigli kredit za uštedu energije u iznosu od 5700 evra sa rokom otplate od 5 godina. Snežana kaže da je računica jednostavna jer se ulaganje u izolaciju i novu stolariju uvek otplaćuje iz same uštede, a koje u njihovom slučaju iznosi oko 30% ili oko 1200 evra na godišnjem nivou. Nakon radova koji smo prošle godine imali na kući, u zimskom periodu se račun koji je običajno bio oko 18.000 dinara spustio na neku vrednost ispod 10.000 dinara. Zahvaljujući kreditu za energetsku efikasnost, moja kuća je dobila energetski pasoš koji je obavezan za sve nekretnine u Srbiji. Pored većeg komfora u svojoj kući, imam i mogućnost povećanja cene nekretnine koju posjedujem. Govoreći o saradnji sa stručnjacima ProCredit banke, Snežana posebno ističe preporuke koje su joj od samog starta pružali savjetnici banke, kao i tačne proračune mjesečnih ušteda koji su od njih dobili. Profesionalan i partnerski odnos na koji su naišli u ProCredit banci ovu porodicu je podstakao i ohrabrio da već razmišljaju o novim koracima u istom pravcu. Pored te energetske efikasnosti koja
nam je u ovom trenutku ispunjena nekih 50%. Imamo i dalje planove koji će ići sigurno u smislu energetske uštede i smanjenja troškova za struju. Planiramo neko solarno grejanje koje ćemo u narednom periodu verovatno zajedno sa ProKredit bankom ostvariti kroz neki novi kredit. Prilogom o unapređenju energetske efikasnosti u domu porodice Gligorijević završavamo i ovo izdanje nedeljnog TV žurnala Energija na pametan način isplati se. Do naredne nedelje i novog viđenja pozdravljamo vas u ime prijatelja našeg TV serijala ProKredit banke i želimo vam prijatan i energetski efikasan dan.